kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite novosti. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je sinoć da je BiH nemoguća država i eksperiment onih koji su to zaljubljeni, koji su napravili karijere na neistinama protiv Srba i Republike Srpske. Govoreći o toj praksi, Dodik je podsjetio da se to odnosi na slučaj Markale, zašto su optuženi Srbi, ako se pokazalo da to nisu učinili, ali su uprkos tome uvedene sankcije srpskom narodu dok je NATO na bazi tih laži bombardovao Srpsku. Ja sam to onima koji nas napadaju rekao u lice, navodići da je tadašnji general Lumprofora tvrdio da Srbi nisu ispali granatu na Markale, a to je u svjedočenju u Haškom tribunalu potvrdio čovjek iz međunarodne vojne misije, rekao je Dodik za televiziju Prva. Tada mu je, kako kaže, jedan dobronamjeran Amerikanac rekao da je više od 400 ljudi napravilo karijere u američkoj administraciji. Na priči o Bosni pitao ga da li zaista misli da može da ugrozi njihove karijere. Vidjeli smo što Amerika misli kada je Donald Trump bio predsjednik, a u ovoj sadašnjoj administraciji vraćaju stare Clintonove ljude da sprovode onu istu politiku kakvu su ratu vodili u BiH, rekao je Dodik. On je ukazao da se u BiH uvijek dešava isto i da se, kako je objasnio, se svodi na to da se ide na urušavanje Republike Srpske, da joj se ne dozvoli da ima svoje institucije i da se ekonomski zatvori, a njeni rukovodioci okrive kako ne bi mogli da je razvijaju. Ali mi smo mnogo stvari napravili, svojim potencijalima smo napravili 120 km puteva. Republika Srpska je usvojila budžet za 2022. godinu, a BiH nije ni za ovu. I to sve govori o održivosti, odnosno o činjenici da je Srpska jedina održiva u BiH, istakao je Dodik. Prema njegovoj ocjeni, svi ti argumenti iz ugla onih koji radi na urušavanju Republike Srpske idu zatim da Srpska mora da se napadne, jer ona po njima ne smije biti uspješna, već neuspješna. A onda se ide i dalje, pa ako Milorad Dodik nije bio ratni komandant koji je bio osuđen za ratne zločine, onda ga pakujete u neku priču o korupciji. I to rade 15-20 godina od kada sam ja funkcioner. Nema čovjeka u Republici Srpskoj koji je prošao više sudskih postupaka za korupciju od mene, ja imam samo jednu presudu za prekoračenje brzine što sam platio, zaključio je Dodik. Vladajuća koalicija traži da se poštuje Ustav i Dejtonski sporazum. Da sad nismo digli glas, ostali bismo bez imovine, voda, zemljišta, prosvjete i ostaloga. Od Republike Srpske bi vremenom ostalo samo ime, rekao je to predsjednik MPS-a i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Darko Banjac, govoreći o posebnoj sjednici Narodne skupštine o prenosu nadležnosti. Gubitak svega ovoga bi značilo gubljenje nacionalnog identiteta. Mi smo odlučili reći stop, istakao je Banjac i dodao da opozicija nema opravdanje za napuštanje sjednice jer se raspravljalo o preznačajnom pitanju te naglasio da ne postoji vrijeđanje koje bi njega izbacilo iz sabora
materijale kada se odlučuje o pitanju opstanka Republike i njene budućnosti. Odgovarajući na pitanje da li će odluke Narodne skupštine ostati mrtvo slovo na papiru, da li će Srpska uskoro dobiti nazad ono što je uzeto i da li je opozicija okrenula leđa interesima Srpske, Banjac je rekao da opozicija ne želi da podrži odluke Narodne skupštine po pitanju vraćanja nadležnosti jer bi to značilo podrška konkurenciji na sljedećim izborima, što jasno govori o štićenju ličnih, a ne opštih interesa naroda i Republike. Mi vraćamo nadležnosti kada je u pitanju sud i tužilaštvo. Biće teška borba u narednom periodu, mislim, pritom je pravna borba dokazivanja da smo u pravu, ali mi nemamo drugog izbora. Republika Srpska treba da uređuje svoje imovinsko-pravne odnose, sjednice Narodne skupštine o prenosu nadležnosti i istorijski trenutak za Republiku Srpsku i za sve nas koji tu živimo, rekao je Banjac i dodao da vladajuća koalicija traži da se ispoštuje Dejtonski sporazum i odluke u skladu sa Ustavom, a ne u skladu sa nečim željama. Govoreći o prijetnjama sankcijama, Banjac je naglasio da je neizostavno prisjetiti se istorije koja povezuje Srbe i Nijemce. Jedna Njemačka je digla glas i prijeti sankcijama, sad se postavlja pitanje zašto. Zbog spornog imenovanja Šmita za visokog predstavnika, rekao je Banjac i dodao da ne govori o hitlerovskoj Njemačkoj iz proteklog perioda, ali da je i dalje upitna dobronamjernost ove zemlje, ako se preispita razlog za sankcije i podsjeti koliko Srba je stradalo u Drugom svjetskom ratu i koja država je nosila odgovornost. Banjac je naglasio da smatra da neće biti rigoroznih sankcija koje se najavljuju što se tiče sredstava koja su trebala da dođu u Republiku Srpsku. On je istakao da je suština da Republika Srpska kroz Skupštinu i svoje organe mora da pokaže da je sastavni dio BiH bez koje nema Bosne i Hercegovine. Svi koji do kraja godine pozovu 1411 daruju jednu marku za pomoć djeci sa intelektualnim teškoćama. Svi dubičani pozivom na ovaj broj direktno pomažu domaćem udruženju Rastimo zajedno, kojima će pripasti određeni dio sredstava koji se sakupi kroz akciju S ljubavlju hrabrim srcima. Humanitarnu akciju S ljubavlju hrabrim srcima, koja se održava pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Srpske Željke Cvijanović, danas su u Kozarskoj Dubici promovisali članovi Udruženja roditelja djece i omladine sa posebnim potrebama Rastimo zajedno. Naime, ove godine prikupljena sredstva kroz ovu akciju biće iskorištena za nabavku prevoznih sredstava za djecu sa intelektualnim teškoćama. Namjera je da se kroz nabavku prevoznih sredstava za 33 udruženja u sklopu Saveza Udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima Srpske, Minerali, olakša pristup korištenju usluga najmlađim članovima Saveza poput dnevnog zbrinjavanja, školovanja, radno-okupacionih radionica, sportskih i kulturnih aktivnosti i omogući veća uključenost u društveni život zajednica u kojima žive. Kozarsko-dubičko udruženje ima kombi kojima svoje članove prevozi na radionice, ali on je već veoma star i često na opravku, tako da se radujemo sredstvima koja će nam pripasti kroz ovu akciju, izjavila je predsjednik udruženja Rastimo zajedno Marija Arnautović. Svake godine predsjednik Republike Srpske organizuje akciju S ljubavlju hrabrim srcima. Ovo je 12. akcija. Naše udruženje je ove godine se prikupljaju sredstva za osobe sa intelektualnim poteškoćama. Znači svake godine je drugi recimo dobijaju, prošle godine su dobijali sa onkološki pacijent sa onkološkim problemima, a ove godine sa intelektualnim problemima. Mi učestvujemo svake godine i to kada je za intelektualne poteškoće, tako da smo 2011. dobili isto sredstva gdje smo podijelili roditeljima prehrambene pakete, plaćali smo neke njihove potrebe kao što je struja, voda i neke potrepštine za kuću. I mislim da je to bilo negdje oko 12.000 maraka. Bilo je 50 maraka po članu druženja. Tako i ove godine očekujemo da ćemo učestvovati, da ćemo dobiti neka sredstva, a namijenjeno je za kupovinu prevoznih sredstava. Sad bilo to kombi, kedi ili neko putničko auto, zavisi od potrebe udruženja. Mi imamo kombi, ali kombi je naš već star, pa vidjet ćemo, možda ćemo to prodati ovaj stari, pa dodati ova sredstva ako kupiti novi, jer imamo puno popravki svake malo pa se pokvari taj kombi.
Evo, šta djeca pripremaju za vrijeme ove akcije, kako ste se uključili, kako se pripremate za ovu manifestaciju? Pa evo, sad smo radili jedan plakat samo za naše potrebe, znači da mi prezentujemo rad našeg udruženja, znači naše djece, tako da će to biti kao podrška toj akciji koju organizuje predsjednica Republike Srpske. Koliko članova, koliko djece imate? Djece mi imamo oko 70 članova, ali negdje aktivnih od 20-25, zavisi. To nije ta, recimo, statično, nego uvijek imamo neka djeca koja dolaze stalno, neka ne dolaze, tako da 15, od 15 do 20, 25 nekad bude na radionicama. Imamo sportske, imamo ove radionice kreativne, tako da su djeca angažovana i još imamo u domu zdravlja. Rekla sam ranije da u mentalnom zdravlju organizuju isto radionice sa djecom koja su završila školu ili nisu išla uopšte u školu. Udruženje Rastimo zajedno broji 70 članova. Radionice u njihovim malim, ali toplim prostorijama u zgradi Stare banke ovoj djeci znače sve, jer međusobno druženje uz kreativni rad sa volonterima za većinu njih jedini je socijalni kontakt izvan porodičnog doma. MTEL humanitarni broj 1411 bit će aktivan do 31. decembra. Pozivom na ovaj broj Dubičane, ali i građani širom zemlje, u mogućnosti su da podrže akciju sa jednom markom. Ljubav u zdravim srcima, pozovi ti 1411. Od posljednjeg izveštaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa izvršeno je testiranje 664 laboratorijska uzorka. Novi virus korona potvrđen je kod 146 osoba, dok je prijavljeno 7 smrtnih slučajeva. Kada su u pitanju novo oboljeli, radi se o 56 muškaraca, 90 žena, od kojih je 28 mlađe, 76 srednje i 42 osobe starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 32 osobe su iz Banja Luke, 15 iz Trebinja, 13 iz Gradiške, ostali su iz više drugih lokalnih zajednica. U našoj opštini na virus korona pozitivno je jedno lice. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 7 smrtnih slučajeva. Radi se o 6 muškaraca i jednoj ženi srednje i starije životne dobi iz Banja Luke, Bijeljine, Doboja, Kozarske Dubice, Laktaša, Novog Grada i Petrova. Pored hroničnih bolesnika, besplatnu vakcinu protiv sezonskog gripa mogu da dobiju građani stariji od 60 godina. Od 667 dobijenih besplatnih doza vakcine protiv sezonskog gripa u Domu zdravlja Kozma i Damjan preostalo je još 220 doza koje su prema preporuci Instituta za javno zdravstvo usmjerene na vakcinaciju građana starijih od 60 godina, saopšteno iz ove zdravstvene ustanove. U Kozarskoj Dubici besplatna vakcinacija protiv sezonskog gripa obavlja se radnim danom u higijenskoj epidemiološkoj službi Doma zdravlja od 8 do 14 časova, a građani sa sobom treba da ponesu zdravstvenu knjižicu. Predsjednik Sindikata medija i grafičara Republike Srpske Nikola Šobać je rekao da je vrijeme da se povećaju plate i unaprijede uslovi rada zaposlenih u medijima i grafičkoj djelatnosti. Usvajanje izmjena zakona o radu na posljednjoj sjednici parlamenta Srpske stvorit će određene uslove na planu kolektivnog pregovaranja i isplata plate, rekao je Šobać na konferenciji za novinare o dostojanstvenom i plaćenom radu za zaposlene u medijima. On je naveo da sindikat koji vodi okuplja 17 sindikalnih organizacija oko 3.500 zaposlenih prema podacima iz 2020. godine. Mi smo daleko ispod republičkog prosjeka kada je riječ o platama. Kod zaposlenih u medijima je jako niska plata za visoku stručnu spremu kao i za odgovornost posla koji obavljaju. Prema našim podacima, prosječna plata radnika u medijima je 860 maraka, a u grafičkoj djelatnosti oko 760. Potpredsjednik Sindikata medija i grafičara Republike Srpske, Andrijana Pisarević, rekla je da mediji daleko više izvještavaju o unapređenju položaja drugih društvenih kategorija, najmanje o sebi, te da takvu praksu treba promijeniti. Ona je ukazala da radnici u medijima i grafičkoj djelatnosti nisu dovoljno plaćeni, iako je njihov posao izuzetno težak i odgovoran. Pisarevićeva je rekla da su novo usvojeni akti i obračun plata radnika u Srpskoj korak naprijed.
Svi javni skupovi u vezi sa prijevremenim izborima za gradonačelnika Pridora kao i sami izbori uspješno su obezbeđeni i protekli su bez bezbjednosnih incidenata, izjavio je načelnik Policijske uprave Pridor Sretoja Vujanović na konferenciji za novinare. Na području ove uprave u novembru je evidentirano 68 krivičnih djela, 20% manje u odnosu na isti period lani, a po nepoznatom izvršiocu evidentirana su 23 krivična djela. Rasvjetljenost prijavljenih krivičnih djela iznosi 92,6%, a po nepoznatom počinio 78,3%, rečeno je na konferenciji. Iz oblasti zloupotrebe opojnih droga evidentirana su 4 krivična djela i 3 prekršaja. Iz oblasti privrednog kriminaliteta registrovano je 7 krivičnih djela, a materijalna šteta pričinjena na njihovim izvršenjem veća je od 242.400 maraka, koliko iznosi i protivpravno stečena imovinska korist. Iz oblasti javnog reda i mira evidentirano je 39 prekršaja. Iz oblasti bezbjednosti saobraćaja 71 saobraćajna nezgoda, od kojih su 2 sa smrtnim posljedicama. Iz saobraćaja je isključeno 196 vozača, među njima 185 zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola. Crveni krst Republike Srpske do 21. decembra obilježava nedelju solidarnosti s ciljem podrške najosjetljivijim kategorijama društva. Ove godine nedelja solidarnosti obilježava se pod sloganom "U vrijeme praznika niko ne treba biti sam, prazniču radost podijelimo sa drugima." To je period kada intenziviramo naše aktivnosti socijalno-humanitarnog karaktera, imajući u vidu da je pandemija virusa korona dovela do potrebe za snažnijim djelovanjem, jer je broj korisnika pomoći zbog ovih okolnosti povećan, saopšteno je iz Crvenog krsta Republike Srpske. Sve opštinske i gradske organizacije Crvenog krsta aktivno će prikupljati prehrambene, higijenske i ostale artikle za pripremu humanitarnih paketa. U saopštenju se ističe da Crveni krst povodom predstojećih praznika želi da obraduje što veći broj osoba u stanju potrebe u ovo praznično vrijeme. Iz Crvenog krsta su izrazili nadu da podrška lokalnih privrednika, firmi i drugih institucija i pojedinaca neće izostati ni u ovom periodu, te da će svojim skromnim doprinosom uljepšati svakodnevnicu najranjivijim kategorijama društva. Opštinska organizacija Crvenog krsta u utorak 21. decembra organizuje četvrtu ovogodišnju akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti provedena u saradnji sa transfuziološkim službama Gradiška i Prijedor u sportskoj dvorani i počeće u 9 časova. Iz Crvenog krsta pozivaju dobrovoljne davaoce i sve humane ljude da se u što većem broju priključe akciji. Poreska uprava Republike Srpske omogućila je novu elektronsku uslugu, elektronsko sanduče koje obezbjeđuje udaljnu dvosmjernu komunikaciju i razmjenu kod dokumenata između poreskih obveznika i ove uprave bez potrebe dolaska na šaltere. E-sanduče koje je pušteno u funkciju koncipirano je tako da se dokument može poslati prema obvezniku ili od obveznika prema poreskoj upravi. Obveznici koji nisu korisnici elektronskih usluga i nemaju elektronski potpis za korišćenje funkcionalnosti otpremnog sandučeta potrebno je da se registruju kao korisnici elektronskih usluga i da posjeduju certifikat za elektronski potpis. Slijede servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je zatražilo 49 lica. Temperatura vazduha u našem gradu danas je iznosila 6 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost vazduha 70%. Glas Srpske je izabrao najbolje sportiste Republike Srpske. Među najperspektivnijim mladim sportistima je i naša sugrađanka Lara Stanić. 15-godišnja rukometašica Knežopoljke koja se takmiči u Premier ligi BiH. Lara je vanserijski rukometni talenat i član pionirske reprezentacije Srbije. Odavno igra u seniorskom timu svoje Knežopoljke, a najbolji je igrač i strelac omladinskih takmičenja u Republici Srpskoj i BiH. Lara nije samo vrstan sportista, ona je veoma dobar učenik. Osnovnu školu je završila kao đak generacije, a isti uspjeh bilježi i u srednjoj školi. Sa informacijom o mladoj Lari, mi završavamo naše novosti. Hvala za pažnju. Kompanija Ars.
Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalaze se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.